Domaći menadžment se sporo i neefikasno prilagođava trendovima, menadžeri se često nalaze između suprotnih, čak konfliktnih i isključivih interesa sa vrlo različitim očekivanjima, načini rada sa ljudima su zastarjeli i neefikasni, zbog čega je potrebno kontinuirano lično usavršavanje, praćenje trendova i promjena organizacione kulture, istaknuto je na drugom forumu menadžera Republike Srpske. Produkuje se kadar koji u principu kad završi fakultet misli da sve zna, mada je situacija potpuno drugačija, i cilj ovog foruma jeste upravo da podstaknemo tu vrstu intencije i ljudi koji završavaju fakultete, koji žele da se bave menadžmentom na vrhunskom nivou, da moraju apsolutno u svakom momentu da radi na sebi, da nema zaustavljanja, da su takvo, da kažem, dinamične promjene u svijetu menadžmenta financija, da naprosto niko nema taj luksuz i to pravo da se uljuljka misleći da zna da rješava probleme, a zapravo je situacija potpuno drugačija. Svima je jasno da politička situacija u BiH utiče i na ekonomiju, slaže se i šef misije OSCE-a u BiH Jonathan Moore, koji ističe da bez više stabilnosti i saradnje na svim nivoima BiH neće biti atraktivna stranim ulagačima. A bez više stabilnosti i saradnje i na svim političkim nivoima Bosna i Hercegovina neće uopšte biti atraktivna za strane investitore, kad je čitava zemlja na čvrstom putu ka integracijama, kad može ispuniti sve svoje uslove prema OSCE-u, onda prosperitetnija i suverena Bosna i Hercegovina može donijeti prave rezultate svojim građanima. Grad Banja Luka podržava ovakve manifestacije jer je edukacija i razvijanje smisla za menadžment važno u vremenima kada tehnologija napreduje i sve se brzo mijenja, slaže se gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić. U tom smislu i grad Banja Luka radi na rebrandiranju. Pored toga što je već postao administrativni centar i glavni grad Republike Srpske, ponovo doda one komponente koje je izgubio, a to je proizvodnja, to je znatno jača kultura i turizam kao proizvod, uključujući i Evropsku prijestavnicu kulture 2024. godine i uključujući pokušaj da se pozicionirano regionalno, da nađemo naše mjesto tamo gdje su Ljubljana, Zagreb, Beograd, Novi Sad i neki drugi veliki gradovi. Tokom foruma bila je organizovana i panel diskusija izazovi za menadžere 2020. tokom koje se govorilo o najpotrebnijim kompetencijama menadžera u narednim godinama, značaju komunikacijskih veština menadžera, najnovijim trendovima oblasti edukacije menadžera, ali i ličnim iskustvima iz menadžmenta.